Čovječe prijavit, a ja ću da te prijavim, čovječe Bogu, što si mi radi. I nije ti tač, Mažesko pas! Ej, čuješ? Alo. Ti si vozio? Molim? Ti si vozio? Nije tač. A ko je vozio? Nije tač. A ko je vozio? Tamo vidi ko je. A ti si vozio, ti si pijan. Ko ti bude izaša, iza volana, taj vozio. A ti si izašao? Nije tačno. A ko? Nije tačno, ne dolazi. Ko je? Nije tačno. Ti si pijan pa ne smiješ da priznaš. Vidi ko je izaša ti za volan. Ti si pijan ko guzica pa ne priznaš. Nije ti tačno. A da jeste, brate. Ama nije sam. A da jeste. Ama nije lažeš. A ko? Ko je vozio? Pa šete. Ko je vozio? Ne interesuje me, boli me kurac. Savršeno mi kurac puca. Ej, a ko je vozio? No čas ideš u Kolašin da prespavaš, pijan si. Zašto? Pijan si. Zašto? Pijan si. Zašto? A sutra ja ti idemo na sud. Lažeš. Ne lažem, ja ti kažem. Ko lagao? Magarac bio, ajde. Ko lagao, magarac bio. Važi, ali ti ćeš biti. Nije ti tačno. A ko je vozio? Vidjet ćete tamo. Ti si vozio. A gdje ću da vidim? Nije tačno. A gdje ću da vidim? Dođu vam. Molim? Ko je vozio? Gdje ću da vidim? Gdje ću da vidim? Do šasi, tunake, jesi li se vratio tuda? Jesa kad si otišao. Ko? Ti. E pa ko ti izaša iza volana, jesi li ja ili oni mali? Pa jel mali vozio? Pa je li ti on izaša iza volana? Jel on vozio? Ja te pitam, je li tu on izaša iza volana? Pa ne znam ja! Pa ne interesujem, boli me kurac! A ko je vozio? Pa ti, a ko je vozio? Ja nijesam. A ko je vozio? Ja nijesam. Ko? Ko je vozio? Gospodine! A? Ja imam i B i C kategoriju. I ja isto. Ja sam profesionalac. Zašto? Da udaraš televizorom? Zašto? Da piješ? Da ubiješ? Nije tako, da dolažeš i ti i taj ko ti kojga. Koliko si popio rakije? I ti i taj ko ti kojga. Koliko si popio rakije? Ne, to tebe boli kurac koliko se ja popio. A vidjet ćemo se na sud, hajde. Daj! Ćao! Ti. Nije ti